šta znači, na šta se odnosi riječi rajna i unzurna? Ja, ihoj, ladina, amlu, la te kulu. Rajna, okul unzurna u osmeu. Rajna riječ je bila koja se koristila, imala je dvojako značenje. Muslimani su to koristili, rajna za riječ pogledaj nas. Vidi nas, pripazi nas. A Jevreji su to koristili u pogrdom smislu. Čak neki su kažu da je to koristilo koristilo se za onoga koje je krnjav u razumu. Jel? Imalo je pogrdno značenje. Pa je uzvišeni Allah zabranio muslimanima da koriste riječ koja ima dvosmisleno značenje. Nego koriste riječ koja je jasna. Nemojte koristiti ono što je šta? Dvosmisleno, jel tako? Pa s tog razloga je došla, jel, zabrana te riječi.